Protekle nedelje završeno je takmičenje u okviru prve, druge i pionirske opštinske lige u fudbalu. Prema rečima predstavnika Fudbalskog saveza Obrenovca, jesenji deo najmasovnijeg sportskog takmičenja u opštini protekao je u fair fudbalskoj borbi bez većih incidenata. Prvak prve lige je fudbalski klub Posavina sa 27 bodova, druge Ljubinić sa 22 i pionirske Obrenovac 1905 sa 15 bodova. Sve utakmice odigrane su u regularnom delu takmičenja, sem jedne utakmice između Posavine i Jurovca koja je prekinuta u 87. minutu, i na tu temu je Fudbalski savez zauzeo određeni stav i o tome ćemo obavestiti oba fudbalska kluba. Ono što je obeležilo ovaj deo prvenstva jeste izrečen veći broj kazni za igrače. Tako da su u prvoj ligi izrekli 174 žuta, 24 crvena, u drugoj ligi 147 žutih, 10 crvenih i u najmlađoj pionirskoj ligi 15 žutih i 1 crveni karton. To nam govori otprilike da su ili fudbaleri nedisciplinovani ili da su sudije u jačem kriterijumu bili ove sezone nego do sada. U pauzi između dva dela takmičenja Fudbalski savez Obrenovca održat će niz sastanaka na temu jesenji deo prvenstva i planovi za nastavak takmičenja. Pod broj 1 nastavlja se angažovanje Fudbalskog saveza u obezbeđenju sredstava za poboljšanje infrastrukture klubova. Mi smo u toku juna i jula meseca obišli sve klubove, upoznali se sa njihovim načinom rada, njihovim ekonomskim mogućnostima, njihovoj saradnji sa mesnim zajednicama i drugim fudbalskim organizacijama i u tom smislu bacili akcenat na infrastrukturu. Na osnovu toga napravili smo jedan dobar elaborat prema hitnosti otklanjanja nedostataka, predali ga Komisiji za sport, koja će se potruditi da zajedno sa čelnicima naše lokalne uprave u sljedećem budžetu obezbedi dovoljna sredstva za realizaciju tih poslova na koje smo ih mi napomenuli. Također na sastanku će biti reči i o suđenju na utakmicama, odnosno obezbeđivanju dovoljnog broja fudbalskih sudija.